U Tutinskom domu zdravlja je boravio direktor Zavoda za javno zdravlje iz Novog Pazara, dr. Šefadil Spahić, gdje je s direktorom Tutinskog doma zdravlja, doktorom Kemalom Ćorovićem i ljekarima ovog doma zdravlja razmotrio epidemiološku situaciju u Tutinskoj opštini. Sastanku je prisustvovao i predsjednik Tutinske opštine Salih Hođa. Nažalost, pogoršava se u posljednjih sedmicu dana. Evo, samo ću uzeti na mesečnom nivou da smo u junu imali samo 2 zaražena pacijenta, u julu 11, a već sad, evo, do 16. avgusta imamo 166 zaraženih. Samo za vikend smo imali preko 50 zaraženih pacijenata, tako da situacija je izuzetno ozbiljna i s obzirom na tu situaciju, apelujem i opet na građane da se što više vakcinišu i da se pridržavaju ovih protivepidemijskih mjera, da nema okupljanja i u zatvorenim prostorijama, da se svede na minimum direktni kontakti sa drugim osobama i sl. Danas smo pozvali predsjednika opštine kao i direktora Zavoda za javno zdravlje, doktora Šefadija, i epidemiologa doktora Ganića da nam pomognu da se organizujemo što bolje i da se pripremimo za ovaj novi talas koji već je, kao što vidite, počeo. Što se tiče nas kao ustanove, imamo dovoljno opreme. Apelovat ćemo na Ministarstvo zdravlja da nam obezbedi još kadra, s obzirom da je očigledno da će situacija da se pogoršava, ali opet što je do nas mi ćemo učiniti maksimum, a za druge strane apelujemo na građane da poštuju ove mere. U zatvorenim prostorijama ako imate 500 do 1000 ljudi, pa čak znam da neke svadbe su bili preko 1000 ljudi, to je okidač za situaciju koja nam sledi. Nažalost, pogoršanje epidemiološke situacije je velik broj zaraženih. Ono što je trenutno dobro u svemu ovome jeste što kliničke slike su još uvijek blaže, ali ne znam koliko će se to održavati u narednom periodu. Prema tome treba poštovati mere i samim tim na taj način ćemo u stvari pokušati svi zajednički da se izborimo opet sa ovim novim talasom korone koji predstoji. Kao i sami što vidite, a kao i što je pre rekao direktor Doma zdravlja, epidemiološka situacija se pogoršava se u Tutinu. I svesni te činjenice, mi smo zamolili predsjednika opštine, direktora Doma zdravlja, došli sam sa ekipom Zavoda za javno zdravlje da pomognemo, da sagledamo prvo situaciju, da vidimo koliko je spreman Dom zdravlja, koje sve probleme ima, sa kojima se susreće, pa shodno našem iskustvu da im predočimo šta ih sleduje u nekom narednom periodu i da sve ovo stavimo na papir, da obavestimo relevantne institucije, da obavestimo Ministarstvo zdravlja i da pomognemo sa svoje strane koliko god možemo. Javna okupljanja u zatvorenom prostoru na svadbama, sunetima i drugim manifestacijama su rezultat pogoršanja zdravstvene situacije građana Tutina. Ako se tome doda i mali broj vakcinisanih osoba, logična je ovakva situacija. Po ko zna koji put, mjerodavni medicinski stručnjaci apeliraju na građane da se vakcinišu. Vakcina ima dovoljno za sve one koji to žele.